Ministri spoljnih poslova Srbije i Grčke Ivica Dačić i Nikos Dendijas potvrdili su Atini uzajamnu podršku svojih dveju zemalja u očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Grčka se zalaže za postizanje kompromisnog političkog rešenja u skladu sa međunarodnim pravom i poštovanjem rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Svaka odluka mora da bude donesena u okviru zajedničkog dijaloga i treba izbjegavati tenzije. Mi smo razmenili podrške, to znači mi apsolutno dajemo podršku principu očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Grčke i Kipra, a s druge strane oni su ponovili svoj stav da poštuju suverenitet i teritorijalni integritet Srbije i da neće biti promjena njihov stav. Dačić je zahvalio grčkom kolegi na podršci te zemlje evropskom putu Srbije. Tokom posete Atini sastao se i sa predsjednicom Grčke i najavio njenu posetu Srbiji u martu naredne godine.